Građani Sremske Mitrovice se vakcinišu na ponovo otvorenom vakcinalnom punktu u sportskoj hali Pinki. Treću booster dozu vakcine do sada je primilo oko 5000 Mitrovčana. Ja bih preporučila svima, mladima i starima, da se vakcinišu. To je bolje i za nas, i za njih, i za sve. Posle prve, druge, evo sad treću sam primio i jako mi je drago da to mogu da uradim, da pokažem narod da krene istim putem. Ja sam ispoštovala ovu struku, što bi rekli, tako da sam odradila što se tiče nas građana. Punktovi u hali su tokom proteklih meseci bili zatvoreni, ali su sada ponovo aktivirani zbog povećanog broja pacijenata koji su pozitivni na koronavirus. Nije to dovoljno, treba i dalje da se vakcinišemo, treba da se vakcinišu i prve doze, zato što smo mi daleko još od kolektivnog imuniteta, odnosno barijere protiv virusa, koja treba da bude negde na 80-90% vakcinisanih u opštoj populaciji. Zbog toga sad imamo ovaj talas korone koji se javlja uglavnom kod nevakcinisanih, mada ima ljudi koji su se vakcinisali. Kod vakcinisanih su uglavnom blaže kliničke slike, dok kod nevakcinisanih imamo i teških formi. Bolnica prima svaki dan, imamo hospitalizacije, transportuju se i u klinički centar Vojvodine i na Mišelu. Tako da moj apel je znači da se vakcinišemo i da se pridržavamo opštih epidemioloških mera, a to su maska, lična higijena i distanca. Dalje smo daleko od kolektivnog imuniteta, poručuju nadležni. Podsjetimo, punkt u sportskoj hali Pinki otvoren je svakog radnog dana i subotom od 8 do 16 časova.